O presveta i preblagoslovena Majko, preslatkog Gospoda našeg Isusa Hrista, Tebi pripadamo i Tebi se klanjamo pred svetom i prečasnom ikonom Tvojom, kojom divna i preslavna čudesa objavljuješ i od ognja gorućeg i munje gromovne domove naše spasavaš, bolne isceljuješ i svako blagomoljenje naše blago ispunjavaš. Smerno te molimo, svesilna zastupnice roda našega, udostoji nas grešne i nemoćne majčinske zaštite i blagobrižnosti Tvoje. Sačuvaj, Vladičice, i spasi pod pokrovom milosti Tvoje crkvu svetu, grad ovaj, svu pravoslavnu zemlju našu i sve nas koji sa verom i ljubavlju Tebi pripadamo i umilnim suzama zastupništvo Tvoje prosimo. O svemilostiva Vladičice, smiluj se na nas smućene mnogim sagrešenjima, jer nemamo smelosti da Hrista Gospoda za milost i oproštaj grehova molimo. Zato Tebe, u istinu Mater njegovu, kao molitvenu posrednicu predlažemo. Sve blaga, pruži k njemu bogonosne ruke Tvoje i preporuči nas milosti njegovoj. Izmoli i blagočestiv, nepostidan kraj hrišćanski i dobar odgovor na strašnome sudu njegovom. Ako li po pravednom gnevu Božijem domove naše oganj razgori, javi nam se i silno pomozi, milostiva zastupnice, da spasavani svesilnim molitvama Tvojim ka Gospodu ovu vremenu kaznu Božju izbegnemo i večno rajsko blaženstvo nasledimo i da sa svima svetima proslavimo prečasno i veličanstveno ime Trojice, Oca i Sina i Svetoga Duha i Tvoju veliku milost za nas u vekove vekova. Amin.